prijedloge da se donese odluka kojom se poništava ovjera političke stranke Ujedinjena Srpska za učešće na lokalnim izborima 2020. godine. Naređuje se uklanjanje video spota sa društvenih mreža i YouTube kanala i Nenad Stevandić, predsjednik političke stranke, zbog utvrđene lične odgovornosti izriče se novčana kazna u iznosu od 10.000 kuna. Jednoglasna odluka Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine i njeno obrazloženje ni 24 časa poslije zvaničnim putem nisu stigli do Ujedinjene Srpske, čiji pravni tim podsjeća da je riječ o hitnom postupku u kojem žalba može da bude uložena u roku 2 dana, a sud BiH će se zatim izjasniti u roku 3 dana. Odluka CIK-a, prema njihovom mišljenju, utemeljena je na politici, a ne na pravu. Ne sumnjaju u konačan ishod. Ne samo da ćemo pobijediti sud, nego ćemo pobijediti na izborima i gdje god je Ujedinjena Srpska u koalicijom odnosu za načelnika, načelnik će biti izabran, a nadamo se da ćemo imati svoje načelnike, jer to što mi radimo, koliko rastemo i koliko je snažna organizacija, je bio razlog da se Centralna izborna komisija ostavi prema nama. Stevandić za politički uticaj na Centralnu izbornu komisiju optužuje SDS, PDP, SDA i DF, a kao motiv navodi izborni rezultat u najvećem gradu Republike Srpske. Odgovor je stigao iz PDP-a. Ja mislim da je vrlo važno da smo dobili jednu ovakvu odluku i ja očekujem da kampanja koja je pred nama zaista bude drugačija u odnosu na prethodne kampanje. Spot koji je sporan za Centralnu izbornu komisiju BiH nije objavljen u kampanji, podsjećaju iz Ujedinjene Srpske, uz napomenu da se član 7.3 državnog izbornog zakona, na koji se CIK poziva, odnosi na djelovanje političkih subjekata u kampanji. S obzirom da ta odluka nije utemeljena na zakonu, ona će i pasti, jer u apelacionom vijeću suda Bosne i Hercegovine sjede pravnici, sjede sudije, koji sude po zakonu, a ne političari. Konačnu riječ daće sud Bosne i Hercegovine. Kakva god ona bude, pohvalna je činjenica da se CIK počeo baviti ponašanjem političkih subjekata u Bosni i Hercegovini, kaže analitičarka Tanja Topić iz Banja Luke. Sada je Centralna izborna komisija odlučila da radi svoj posao. Naravno da će tumačenja biti različita, ali mislim da je ovo prvi korak da se pokaže političarima gdje je ta crvena linija i gdje je zapravo granica prihvatljivosti njihove bahatosti. SNSD i njegovi koalicijani partneri danas nisu odgovarali na pozive BHT-a, nakon što je lider najuticajnije političke partije u Republici Srpskoj, Milorad Dodik, najavio bojkot lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini, ukoliko Ujedinjena Srpska i njen lider Nenad Stevandić zaista budu kažnjeni zbog spota koji jedni vide kao promovisanje međunacionalne mržnje, a drugi kao podsjećanje na istorijska stradanja jednog naroda.